Bečić je predstojećeg vikenda od 1. do 3. jula biti domaćin međunarodne radionice umetničke fotografije koja će okupiti učesnike iz Srbije, Rumunije, Mađarske i Slovačke. U okviru ovog programa u petak 1. jula sa početkom u 19 časova u Galeriji Krug biće otvorena izložba fotografija našeg sugrađanina Lasla Justina i Olivije Erdelji iz Bačkih Vinograda pod nazivom Dijalog. Također u subotu 2. jula u 21 čas u bašti pozorišnog kluba planirano je predavanje na mađarskom jeziku koje će održati Geza Lenert, majstor umetničke fotografije. On će govoriti o pola veka njegovog stvaralaštva, a nakon predavanja je predviđeno i vreme za diskusiju. Sadržaji su otvorenog tipa i mogu prisustvovati svi zainteresovani.